Rane meteorološke najave predviđaju da će ova zima, za razliku od prethodne, biti u znaku čestih padavina, kao i temperaturnih promjena. Iako, kao vozač to i sami znate, istraživanja potvrđuju da padavine nepovoljno utiču na nezgode u saobraćaju. Kao ključni razlozi navode se promjene uslova na kolovozu, smanjena vidljivost, ali i psihofizičke funkcije vozača izazvane vlažnošću, atmosferskim pritiskom i temperaturnim promjenama. Ukratko, čitav niz faktora na koje mi kao pojedinci ne možemo mnogo uticati. Ono što pak možemo da uradimo jeste da naša vozila osiguramo kasko osiguranjem koje u potpunosti ili delimično pokriva štetu na njima u slučaju nezgode. Vodeći se visinom premije, osiguranja, širinom teritorijalne pokrivenosti, brzinom naknade štete i mogućnošću ostvarivanja bonusa, u tom pogledu izdvojila se ponuda kompanije Dunav osiguranje, regionalnog lidera u ovoj oblasti. Kompanija Dunav osiguranje usmerena je u potpunosti na različite zahteve vozača, pa se tako u zavisnosti od tipa i starosti vozila, ali i sume na koju se vozilo osigurava, može odabrati kasko, mini kasko i kasko sudar osiguranje. Bilo da je u pitanju saobraćajna nezgoda, eksplozija, oluja, poplava ili neka druga elementarna nepogoda, obest trećih lica i niz drugih opasnosti, ukoliko ste odabrali kasko ili mini kasko osiguranje, dobit ćete obeštećenje u meri odabrane sume osiguranja. Sa kasko sudar osiguranjem, za koje se opredeljuju oni što žele da osiguraju svoje vozilo samo u slučaju najčešćih rizika, a to su saobraćajne nezgode, osigurani ste u slučaju da je došlo do uništenja ili delimičnog oštećenja. Očekivano, taj vid osiguranja je i najpovoljniji, sa premijom već od 30 evra. Za koju god od te tri ponude Dunav osiguranja da se opredelite, možete biti bezbrižni bilo da vas put navede na vožnju Srbijom, bilo kojom zemljom Evrope, Turske, pa čak i Rusije. Prilagodite vožnju uslovima na putu, kao i osiguranje svom vozilu. Za sve konsultacije možete se obratiti ažurnim savjetnicima u poslovnicima širom zemlje ili posjetiti sajt kompanije na adresi www.dunav.com, a na raspolaganju vam je i kontakt centar gdje besplatnim pozivom možete saznati sve o uslovima ovog osiguranja.